Osnovna škola Nedeljko Košanin iz Devića bila je domaćin četvrte olimpijade seoskih škola sa područja opštine Ivanjica. Na ovogodišnjoj olimpijadi takmičili su se učenici 7 osnovnih škola sa 130 učesnika u disciplinama fudbal, odbojka, košarka, trčanje na 60 metara, skok u dalj iz mesta, bacanje kugle, šah i stoni tenis. Direktor osnovne škole Nedeljko Košanin iz Devića kaže da im je bila čast da ugoste učenike iz drugih škola i odmere snage u pomenutim disciplinama, a sve u cilju promocije školskog sporta. Na ovom takmičanju učestvuje 7 osnovnih škola opštine Ivanjica i to osnovna škola prof. dr. Nedeljko Košanin, koja je ujedno i domaćin ovog takmičanja, zatim osnovna škola Sreten Lazarević iz Prilika, osnovna škola Mićo Matović sa Katića, osnovna škola Major Ilić sa Kušića, osnovne škole Milan Vučićević Zverac Bratljevo, Svetozar Marković Kovilje i osnovna škola Vučić Veličković iz Međurečja. Danas se ovdje takmiči više od 130 učenika ovih pomenutih škola u nekoliko disciplina. Organizovano je takmičenje u kolektivnim sportovima i to malom fudbalu za dečake i devojčice, košarci i odbojci također za dečake i devojčice. Pored ovih takmičenja, učenici se takmiče u stonom tenisu, šahu, trčanju na 60 i 50 metara, skoku u dalj iz mesta i bacanju kugle. Nadamo se da će nas danas vreme poslužiti. Drago nam je što smo domaćini ovog takmičenja. Nadam se da će ovo sve proteći u fair, korektnoj i sportskoj borbi, a naravno da učenici postignu što bolje rezultate i da pobede oni koji budu najbolji i koji budu najuspešniji. Koristim priliku i da se zahvalim i Sportskom savezu opštine Ivanjica, koji nam je pomogao u pripremi i organizaciji ove školske olimpijade, u nabavci opreme koja nam je bila neophodna za ovo današnje takmičenje. A obzirom da ovo takmičenje iz godine u godinu postaje sve ozbiljnije sportsko takmičenje za decu ovog uzrasta, da li su se učenici vaše škole na možda neki poseban način pripremili za današnje takmičenje? Pa pripremali su se u skladu sa našim mogućnostima. Najveći je problem što škola nema fiskulturnu salu, imamo jednu specijalizovanu učionicu za te pripreme, tako da nemamo neke najadekvatnije uslove da se bolje pripremimo. Eto, u tom periodu jesenjih meseci, septembar, oktobar i april, maj i jun se koristi sportski poligon, tako da tada možemo da vršimo pripreme. Eto, nadam se da će se i taj problem jednoga dana rešiti, pa će i ova deca imati uslove kao i sva ostala druga. Šta je ono što je možda potrebno da vaša škola dobije fiskulturnu salu? Pa, sprečavaju finansijska sredstva i ako se obezbede sredstva, za obezbeđivanje sredstava potrebno je prvo i projekat. Mislim da bi to mogli da uradimo, ali pre svega finansijska sredstva. Problem je i taj što škola, pored ove matične ovdje u Devićima, ima i 7 izdvojenih odeljenja. To su objekti svi koji su rađeni pre 60-70 godina. Svi ti objekti su u prethodnom periodu morali da se renoviraju, da se preprokriju, da se srede, da ne bi dalje propadali. Tako da su značajna sredstva do sada ulagana za te objekte. A eto, rešava se jedno po jedno, znači imamo problem grejanja i problem je taj što nemamo fiskulturnu salu, ali ti problemi će se, nadam se, u saradnji sa lokalnom samoupravom, sa Ministarstvom prosvete i sa drugim institucijama u budućnosti rešiti. Kakve probleme vam stvara grejanje? Kako se škola greje? Škola se trenutno greje pećima na drva. Greje se pećima na drva. Mi imamo urađen projekat iz oblasti energetske efikasnosti za zamenu stolarije, za termoizolaciju i za izgradnju u stvari grejanja. Konkurisali smo na nekoliko mesta, pa se nadam da ćemo to uspeti da u narednom periodu realizujemo. Naravno, imamo obećanje iz lokalne samouprave da će ona to pomoći i progurati. Iako osnovna škola Nedeljko Košanin u Devićima ne broji veliki broj učenika, oni ravnopravno učestvuju na svim školskim takmičenjima, odakle obezbeđuju plasman za učešće na regionalnim i republičkim takmičenjima, gde postižu zavidne rezultate. Pa učenici naše škole uzimaju učešća na svim takmičenjima u organizaciji Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, a učestvujemo i na ostalim konkursima van nastavnim, likovnim, literarnim,
koji se objavljuju od strane Doma kulture, drugih institucija na nivou opštine, a i dalje. Učenici naše škole ove godine su učestvovali i ostvarili odlične rezultate na takmičenjima iz književne olimpijade. Imali smo 5 učenika škole koji su se plasirali na okružno takmičenje. Imali smo učenika koji je imao prvo mesto na opštinskom takmičenju, 2 učenice sa drugim mestom i 2 učenice sa trećim mestom. Na tom istom takmičenju na okružnom nivou naša učenica je bila prva na okružnom takmičenju u Čačku, a druga učenica je bila druga također na okružnom takmičenju u Čačku i plasirale su se, učestvovali na književnoj republičkoj olimpijadi koja se održala u Sremskim Karlovicima, gdje su ostvarili zadovoljavajuće, stvarno solidne rezultate. Također imali smo uspjeha i srpskog jezika, gdje smo imali osvojeno na opštinskom nivou prvo mesto u 7. razredu, zatim imali smo osvojeno 3. mesto na opštinskom nivou u 5. razredu, zatim smo imali prvo mesto iz srpskog jezika na okružnom takmičenju i 3. mesto u 5. razredu. Naša učenica škole se također plasirala na republičko takmičenje koje će se održati u Tršiću sad naredne sedmice, pa ćemo vidjeti kakvi će se tu ostvariti rezultati. Zatim imali smo uspjeh i na takmičenju iz istorije gdje je učenica naše škole osvojila 3. mjesto i učestvovala na okružnom takmičenju u Gornjem Milanovcu. Učenici naše škole iz biologije su također ostvarili dobre rezultate. Imali smo prvo mjesto u 7. razredu na opštinskom nivou i 2. mjesto na okružnom takmičenju u Čačku. Od početka olimpijade seoskih škola sa područja Ivanjičke opštine, Sportski savez Ivanjice jedan je od organizatora i pokrovitelja takmičenja. Generalni sekretar Ivanjičkog sportskog saveza Miladin Božović kaže da je cilj da se postigne ravnopravnost u takmičenju, jer za razliku od dece koja pohađaju škole u gradskom području, deca u školama sa seoskog područja imaju manje mogućnosti da se bave raznovrsnim sportovima kroz stručne treninge. Pa evo, olimpijada već 4. put. Ideja koja je ponikla u Sportskom savezu je da se uključe deca iz seoskih područja u sportska zbivanja. S obzirom da imamo situaciju da deca koje su u gradu mogu da se bave, da treniraju razne sportove, da imaju mnogo bolje uslove, želeli smo da sport približimo i deci u seoskim sredinama koje naravno to sigurno zaslužuju. I kao što vidite danas ovde, i deca iz svih naših seoskih škola su ovde, bore se za boje svoje škole i nadam se postižu dobre rezultate. Već 4. godina i vidimo da iz godine u godinu olimpijada postaje sve ozbiljnija, što znači da se polako sve više nastavnici uključuju, pripremaju, da rezultati postaju sve bolji. Nažalost, broj dece ne možemo mnogo da utičemo, ali sigurno i ovo je jedan od načina da deca vole svoju školu i da baš eto, možda nekoga i zadrže zbog svoje olimpijade i zbog ovo što se događa ovdje. Koliko Sportski savez Ivanjice može da pomogne školama kada je reč prvenstveno o obavljanju sportom i sportskim aktivnostima dece? Recimo, ovdje škola u Devićima nema fizikulturnu salu. Kako se mogu rešiti ti problemi? Sportski savez prvo ima zadatak da pomaže školama i jedan od prioritetnih zadataka Sportskog saveza jeste školski sport. I školski sport je zaista na prvom mestu što se tiče Sportskog saveza Ivanjice. Možemo da kažemo da su naše škole izuzetno dobro opremljene sportskom opremom, sportskim rekvizitima. Što se tiče sportskih sala, to sad da li je u mogućnosti Sportskog saveza Ivanjice u jednoj meri jeste, jer smo neko ko inicira i gura tu ideju i mislim da evo već uspjeli smo to da uradimo u prilikama, škola je dobila sportsku salu, sportske sale se očekuje se u gimnaziji, mislim da tehnička škola također je jedna škola koja zaslužuje s obzirom na veličinu i broj djece. Ali svakako i seoske škole trebaju da imaju, možda ne u nekom velikom obimu, ali svakako mislim da nije veliki problem ni državi ni opštini da neke manje sportske objekte izgrade u seoskim sredinama. Mi ćemo raditi na tome, pomagat ćemo uvek onoliko koliko možemo da seoske sredine ne budu zapostavljene. Za sada je problem taj što je zaista malo dece i onda ta opravdanost neke investicije, ali ako su u pitanju deca svakako da sve je opravdano. Sve što je u interesu dece, u interesu, pre svega njihovo interesu jeste sport, njihovo zdravlje, onda je izgradnja
fiskulturnih sala i drugih objekata. Mogu to da budu i adaptirane veće učionice ili možda negde napušteni seoski domovi kojih ima. Možda su to način da se prilagodi i da dobijemo neke sportske objekte. Ova olimpijada postaje polako tradicionalna. Iduće godine domaćin po planu trebalo da bude osnovna škola u Katićima. Ono što mi hoćemo da svaka škola kada je domaćin bude opremljena maksimalno sve ono što su škole tražile kao domaćini organizatori, dobijali su i dobijaći u budući. Sve škole su dobile sve ono što su njihovi nastavnici, fizičkog nastavnici i direktori tražili. Mi smo nabavili sve od sportske opreme što je traženo. Tako da postoji zaista dobra saradnja između Sportskog saveza i škola. Što se tiče olimpijada, mi iniciramo i želimo da se i sve škole uključe. Još uvek nije škola u Crnjevu uključena u jednu od ovakvih olimpijada. Sad postoji jedna ideja da, s obzirom da su i prilike jedna od škola koja možda su velike za ovu olimpijadu, a male za duel sa gradskim školama, možda bude olimpijada Crnjevo prilike i Ivanjica za iduću godinu. Milinko Kušić je uključena u olimpijadu sa Ariljem, Požegom i Lučanima. Osnovna škola u prilikama, evo sad u subote domaćin olimpijade, koja je deveta po redu, gde učestvuju škole veličine slične njoj, to su Latica, Karan i Kotraža, tako eto pozivam i vas i sve ljubitelje sporta i da prisustvuju toj olimpijadi. Tako da zaista ćemo puno toga radimo i trudimo se da sve ono što je u školskom sportu zanimljivo, znači kompletan školski sport, Sportski savez podržava. Vi ste znate, smo uveli medalje, uveli smo nagrade, obezbedili su prevoz, deca koja putuju na takmičenje dobiju sendviče, znači sve ono što je potrebno nije moguće. Kao što smo kompletno pomogli i održavanje ove olimpijade. Ljudmila Popović je nastavnik fizičke kulture u osnovnoj školi Mićo Matović na Katićima. Ona naglašava da je ispred sportskih rezultata uvek rekreacija i fizička aktivnost koja se postiže kroz bavljanje sportom. Djeca voli sport, jako trudi se, a rezultati to vidimo djeca kao djeca, ko bi će volje. Kako se pripremate za ovo takmičenje? Šta najviše veze? Pa, lepa, fina, zimska doba, najviše u sali odbojku, košarku, nažalost, nemamo mogućnosti, imamo u sali samo jedan koš, a odbojku pripremali celu zimu, lako atletiku, jesen i proleće, sad, bukvalno, pri takmičenjem, eto. Jesu li se vaši učenici takmičili prošle godine na olimpijadi? Jesmo, bili smo u lakoj atletiki treća, bili smo, koliko ja setim se, odbojka i košarka tu i negdje treća. Nažalost, nigdje nismo prva mesta, jedina u kugli pre prošlu godinu bili smo bacili 17 metara, to bil unikum naš učenik, eto. Ali da li ste ipak zadovoljni njihovim rezultatom? Ja sam zadovoljna i smatram da skoro smo bili na nekom seminaru za fizičko vaspitanje gdje su nam jako podvukli. Znači, cilj nastavnika fizičko vaspitanje i uopšte djece u škole nije samo rezultate i sport, a znači bitno da djeca bavi se rekreacijom, voli fizičko, što kod nas u škole, ja smatram da svi ovde sjelske škole isto to imaju, da djeca zadovoljna, druže se, to je naš cilj kao nastavnika fizičkog vaspitanja i to vidim kod moje djece jako disciplinirano, nema propuštanja i ne daj Bože da nema fizička, da nastavnik razbolica, što je jako redko, to je tragedija, eto. Pre početka rada sa decom u ovoj školi, nastavnica Ljudmila radila je sa učenicima u Rusiji. A uglavnom u sportu sam od 16 godina, znači radila sam u Rusiji kao profesor, kao trener velikog tenisa, tako sam imam iskustva blizu 40 godina. Kad uporedite vaše bivše učenike iz Rusije i naše ovde u Srbiji? Pa, pravo vam kažem, Rusija i Srbija, mnogo smo slične u vezi sporta i uvek sam divila, pošto Rusija je velika država, vi ste mala država, a uvek ste imali izuzetne sportiste i smatram da omladina jako vole sport i to mi je jako drago. Učenici osnovne škole Mićo Matović Katići i Svetozar Marković Kovilje pričali su nam na koje se načine pripremaju za ovo takmičenje, u kojim su disciplinama najbolji i kakve rezultate postižu. Ja sam Marta Radojičić, 8. razred, Mićo Matović Katić. Marta, kako ste se pripremali za ovo takmičenje? Volite li fizičko? Naravno da volimo, naravno svakome je to omiljeni predmet, vrijedno smo radili i potrudit ćemo se pa šta bude. Jeste li zadovoljni prošlogodišnjim rezultatom? Pa, moglo je bolje, ali šta to je? Idem u osnovnu školu Svetozar Marković Kovilje i 5. sam razred. Volite li da se spremate za ovo takmičenje i na koji način se spremate? Volimo da spremamo i spremamo se tako što vežbamo. Ko vežba sa vama? Vaša nastavnica fizičko? Da.
I kakve rezultate postižete? Jeste bili prošle godine na ovom takmičenju? Da. Kakve rezultate postižete? Jeste zadovoljni? Da. Ja sam Milica Proković, dolazim iz osnovne škole Svetozar Marković u Kovinu. Milice, kako ste se vi spremali za ovo takmičenje? Pa dosta smo trenirali, mislim spremali smo se dosta. Kakve uspehe postižete? Jeste li zadovoljni? Pa da, mislim obično tri mesta da. U kojoj disciplini najčešće? U čemu ste najbolji? Šah, stoni, tenis. Olimpijada seoskih škola sa teritorije opštine Ivanjica omogućava da se škole domaćini opreme sportskim rekvizitima koji su neophodni za održavanje takmičenja, a koji kasnije mogu poslužiti učenicima. Tako se domaćini menjaju iz godine u godinu. Plan je da sljedeće godine olimpijadu ugosti osnovna škola Mićo Matović Katići. U nastavku dnevnika gledamo kakvo nas vreme očekuje narednih dana.